Vrijeme je da se probudite. Za molitvu. Dobrodošli na Buđenja srijedom. Ovdje je Jennifer LeClaire, osnivačica globalnog pokreta molitvenih centara buđenja u više od 100 nacija. Voljeli bismo da se službeno pridružite našoj obitelji. A pokrenite središte danas na awakeningprayerhubs.com. Krenimo s današnjim učenjem. Slušajte. Želimo razgovarati o tome što je molitva. Sada, različiti pogledi na molitvu, razne definicije, mnoge knjige o molitvi. Ali danas ćemo jednostavno imati dijalog. Dopustite mi da vas malo potaknem. Znate, napisala sam knjigu pod nazivom The Intercessioner, The Intercessor's Devotional. Dostupna je na jenniferleclaire.org i Amazonu. Ali želim uzeti jedan od unosa i želim podučavati iz njega i razgovarati s vama iz srca danas, jer stvarno želim da vas inspiriram. Moramo biti ujedinjeni, u jedinstvu. Kako možete činiti zagovaranje i jedinstvo s ljudima, kada svi imate različite misli ili ideje o tome što molitva zapravo jest? Znate, postoji širok raspon definicija i razumijevanja molitve, pa moramo se usredotočiti na osnovu, a to je moliti za Božju volju u ime Isusa. Želim se danas upustiti u ovo. Dopustite mi da započnem s pismom. Psalam 141:2. Neka moja molitva bude postavljena pred tobom. Kao tamjan, podizanje mojih ruku, kao večernja žrtva. Sada ovdje, psalmist govori o molitvi kao o tamjanu. Jeste li znali da kada se molite, to je kao tamjan i uzdiže se do prijestolne sobe na nebu postoje zdjele, koje skupljaju molitve svetih. Ovo je u knjizi Otkrivenja. I tako, kada se zdjele napune, prelit će se i odgovori na molitve dolaze. Sada, ne možemo se moliti na bilo koji način. Ne možemo se moliti za bilo što. Želimo se moliti za ono što je na Božjem srcu u bilo kojem danom razdoblju. Želimo činiti zagovaranje, da prizovemo njegovu volju, njegove planove, njegove svrhe, njegovo kraljevstvo, njegov plan u bilo kojem danom razdoblju. To znači da trebamo čuti njegovo srce i poznavati njegovu riječ. I tako želim vam pročitati malo iz devocionala za zagovornike, a onda ćemo malo više razgovarati o tome i nadam se i molim da ovo inspirira vaše srce da se molite danas. Dakle, evo mog pogleda iz devocionala za zagovornike. Ako pitate 10 ljudi što je molitva, mogli biste dobiti 10 različitih odgovora. Da, u suštini molitva je razgovor s Bogom, ali to je toliko više od toga. Kratki pogled na to kako neki iskusni zagovornici iz prošlih vremena definiraju molitvu je više nego malo otvaranje očiju. Sada, nakon ovog uvoda, ulazim u razmišljanja različitih Božjih ljudi o tome što je molitva. Sada, ovo je zaista, izvanredno. Pogledat ćemo S.D. Gordona, Svetog Augustina iz Hipona, Charlesa Spurgeona, Andrewa Murraya. A na kraju ću vam dati svoju definiciju molitve. Zašto? Moramo se pomiriti s time što molitva znači za nas. Ali još važnije, moramo biti na istoj stranici s Duhom Svetim. Dopustite mi da kažem ovo. Molitva nije moljakanje Boga. Molitva nije uvrtanje njegovih ruku, pokušavajući ga uvjeriti da učini nešto što želimo da učini. Molitva je uzdizanje njegove volje u ime Isusa, što znači da trebamo znati njegovu volju. Zar ne? Trebamo znati što je njegova volja u bilo kojoj situaciji. Dakle, krenimo s ovim definicijama. S.D. Gordon, plodan autor i ministar u 18. i 19. stoljeću, imao je duboko razumijevanje da je, citiram, molitva ponavljanje imena pobjednika, Isusa, u uši Sotone i inzistiranje na njegovom povlačenju. Sada, to je zaista zanimljivo. Siguran sam da je Gordon imao proširenu verziju ili definicije, ili to nije cijelo njegovo razumijevanje molitve. Ovdje je čovjek koji je imao mentalitet duhovnog ratovanja. Sada, sve molitve, sve duhovne, sve molitve nisu duhovno ratovanje i nije sve duhovno ratovanje samo molitva. To je vjera i djela. To je molitva i akcija. On je imao mentalitet ratovanja. Molitva je ponavljanje imena pobjednika, Isusa, u uši Sotone i inzistiranje na njegovom povlačenju. Molitva prekida planove neprijatelja. Molitva je, dakle, i ovo su moje riječi, oružje protiv mračnih sila koje se usuđuju narušiti Božju volju na zemlji. Sviđa mi se taj pogled. Sada,
U mojoj školi molitve na School of the Spirit TV imamo mnogo uvodnih tečajeva o molitvi i postoji mnogo različitih vrsta molitve. Zato je tako teško definirati jednu definiciju, ali ako biste morali definirati, pa sačuvat ću svoju definiciju za kraj, jer postoji tako širok spektar različitih vrsta molitve. Molitve posvećenja, molitva vjere, molitva duhovnog ratovanja, zagovornička molitva, molitva trudbenika. Postoji toliko mnogo vrsta molitve, ali sve su ukorijenjene u istom smjeru, istom poticaju. Sada, Sveti Augustin iz Hipona rekao je ovo. Četvrti bio je teolog iz 4. stoljeća i njegov pogled je bio ovaj, citiram, bilo da to shvaćamo ili ne, molitva je susret Božje žeđi s našom. Bog žeđa da mi žeđamo za njim. Kakva misao? Molitva. To je temeljeno na odnosu, zar ne? To je odnos, to je susret. Kada se molimo, susrećemo Boga, a On susreće nas, zar ne? Mi, On želi da ga tražimo za ono što nam treba i želi da stojimo u procjepu za druge, za naš grad, za našu naciju, za ljude u našim životima koji ga možda poznaju ili ne poznaju. I tako, molitva bi nas trebala učiniti žednima, zar ne? Jer kada vidimo odgovore, želimo nastaviti piti iz tog izvora. I Isus je rekao, tražite i primite da vaša radost bude potpuna. Kakva misao? Terezija Avilska, bače španjolska mističarka iz 16. stoljeća. Bila je vjerska reformatorica, autorica, bila je teologinja. Rekla je ovo, molitva nije ništa drugo nego biti u prijateljskim odnosima s Bogom. To govori o tom odnosnom aspektu. To je prekrasan osjećaj i jeste li znali da je Abraham bio Božji prijatelj, Mojsije, David je bio Božji prijatelj. Što su sva ta 3 čovjeka imala zajedničko? Tako je. Molili su. Amen. Želite li biti Božji prijatelj? Molite. Tehnički, svi smo Božji prijatelji, ali postoje razine prijateljstva, zar ne? Postoje razine prijateljstva. Imate povremene prijatelje i imate bliske prijatelje, zar ne? Imate prijatelje koji su poput vaše vlastite obitelji. Želimo biti takvi s Bogom. Želimo biti takva vrsta prijatelja. Charles Spurgeon, Englez iz 19. stoljeća, poznat kao princ propovjednika, to je ovako rekao. Rekao je, istinska molitva nije ni puka, mentalna vježba, ni vokalna izvedba. To je mnogo dublje od toga. To je duhovna transakcija sa stvoriteljem neba i zemlje. Sviđa mi se, to je transakcija. Mi tražimo, mi primamo. Mi tražimo, mi primamo, zar ne? Ali ključ nije samo tražiti za sebe. To je da tražiti ono što on želi, ne samo prirodne blagoslove, već duhovne blagoslove. Imamo seriju u školi, odjelu apostolske službe na School of the Spirit TV o apostolskim molitvama i ja bih vas pozvao da pohađate taj tečaj. Stvarno će vas blagosloviti. Billy Graham, pokojni evanđelist Billy Graham, rekao je, molitva je duhovno zajedništvo između čovjeka i Boga, dvosmjerni odnos u kojem čovjek ne bi trebao samo govoriti Bogu, već i slušati ga. Volim ovo, jer toliko ljudi, oni mole i ne zaustavljaju se da slušaju Boga kako odgovara, a ponekad on ne odgovara odmah kad pitate. Drugim riječima, on ne odgovara uvijek odmah. Trebali bismo imati srce koje sluša. To je odnos i trebali bismo imati srce koje sluša. Trebali bismo očekivati da će nam on odgovoriti. Ako je molitva doista razgovor, trebali bismo slušati njegov odgovor. Na kraju, Andrew Murray bio je južnoafrički pastor, učitelj i autor, otišao je biti s Gospodinom, ponudio je ovaj uvid u molitvu i uslišane molitve. Rekao je, molitva je dosezanje nevidljivog. Post je odricanje od svega što je vidljivo i prolazno. Uslišana molitva je razmjena ljubavi između oca i njegovog djeteta. Vidite, sve se vraća na odnos ljudi. Što je molitva? To je odnosna transakcija između dvoje ljudi koji se vole i koji žele isto. Pa, to vam je dala neka moja definicija, ali dopustite mi da vam dam svoju službenu definiciju. Molitva je dar koji pruža poziv za pristup koji prirodnoj, bajko i duhovnoj pomoći. Molbu za božansku intervenciju u poslovima čovječanstva i istjerivanje neprijatelja iz vaše sredine u Isusovo ime. To, moji prijatelji, je molitva. I mogao bi reći puno više od toga. Podučavao sam o tome u svojoj školi molitve i zagovora.
To je naš puls u Awakening Prayer Hubs i voljeli bismo da se službeno pridružite našim snagama. Bit ćemo ovdje svaki tjedan s ovim poukama. Dobrodošli ste doći i gledati ih. Ovaj sadržaj je ekskluzivan za ovaj kanal. Nećete ga pronaći nigdje drugdje. Ali želimo vas blagosloviti. Želimo razviti odnos s vama. Vašem gradu je potrebna molitva, a mi pružamo mjesečnu obuku u našoj grupi, kao i mentorstvo. Imamo regionalne vođe. Imamo male molitvene sastanke. Uključite se koliko god želite, ali se uključite. Sada je vrijeme. Idite na awakeningprayerhubs.com new i saznajte je li Prayer Hubs pravi za vas. Vas blagoslovi. Imate dan pun proboja.